Oko 200 mladih ljudi, uglavnom prijatelja Stanka Gligorevića, koji je ubijen 6. juna na igralištu osnovne škole Knez Ivo Cemberi, održali su u Bijeljini mirne proteste. Prema riječima Đorđa Gligorevića, strica ubijenog Stanka, mirni protest nije poziv na bunt niti osvetu. Većina okupljenih bili su Stankovi drugovi. Mi ovom prilikom ne možemo tražiti da nam neko vrati Stanka. Mislim da je ovdje poruka jasna, da Stanko bude posljednja žrtva, da ljudi razmišljaju na neki drugačiji način. Mi ovdje nismo istakli nikakve transparente mržnje, poziva na osvetu, nego da ipak pobjedi to neka dobrota u ljudima, da ubice kao što je taj koji je ubio Stanka ne bude idol generacije. Komentarišući da li je porodica nezadovoljna radom pravosudnih institucija, Gligorević je rekao da bi svako ko ima dijete trebalo da se zapita da li je moguće da jedno ubistvo bude kažnjeno sa samo 20 dana pritvora. Pa zamislite, svako ko ima dijete, pa varuju komšiluku ako nema svoje, da li može da se pomiri da se jedna glava dječija mrtva može nadoknati sa 20 dana pritvora. Ne znam šta bi još rekao. Osim mladih, na mirnom jednočasovnom protestu bili su i drugi građani, poznavaoci i prijatelji porodice ubijenog Stanka Gligorevića. 17-godišnjak, čiji su inicijali M i hicem iz pištolja, ubio je 6. juna 15-godišnjeg Stanka Gligorevića na igralištu osnovne škole Knez Ivo Cemberije. Zamjenik glavnog tužioca Milorad Debeljević rekao je ranije da je osumnjičeni pušten da se brani sa slobode i da će ga preuzeti tužilac zadužen za maloljetnike.